Predsjednik NDP-a tvrdi da ima pouzdane informacije da propada priča oko izgradnje trećeg bloka termoelektrane Ugljevik i partnerstva vlade sa ruskim investitorom i da je u pripremi odštetni zahtjev prema Republici Srpskoj težak oko 100 miliona maraka. U ovom trenutku taj čovjek prodaje i hotel u Ugljeviku, prodaje hotel u Rudom, potpuno je zaustavio radove na hidroelektrani u Rudom. Poslije nekoliko pokušaja da se riješi koncesije i da se riješi i da barem nešto naplati kad je u pitanju Ugljevik, odlučio je da pokrene spor protiv Republike Srpske i to će vrlo brzo biti s njihove strane potvrđeno. To je katastrofalno i čest nam se ponavlja, ali samo duplo težim i duplo gorem izdalje. Čavić kaže da u elektroprivredi stvaraju lažnu sliku da su svojim rezultatima za 2016. prikazali dobit od 8 miliona maraka, a da su nezavisni revizori utvrdili gubitak od čak 80 miliona. Predsjednik NDP-a navodi da unutar tog holdinga uništavaju preduzeća kao što su hidroelektrane na Trebišnici i Drini, koje od elektroprivrede čekaju 14, odnosno 24 mjeseca da naplate ono što proizvedu, jer se njihovim novcem krpe gubici u skoro svim ostalim preduzećima. Lažno prikazivanje bilansnog stanja i vrlo, vrlo loše stanje u elektroprivredi, rezultat je višegodišnje vladavine jedne iste grupe ljudi i višegodišnje pljačke ovoga prirodnog resursa Republike. Kad isporiče električnu energiju hidroelektrane na Trebišnici, čekaju 14 mjeseci da se naplate. 14 punih mjeseci hidroelektrane na Trebišnici proizvode struju da naplaćuju od elektroprivrede. Sa Višegradom i još gore. Hidroelektrana u Višegradu čeka svoju naplatu preko 24 mjeseca. A, na primjer, termoelektrana Gradsko-Amasno naplaćuje za proizvedenu električnu energiju. To dovodi i posebno rentabilna preduzeća, to su hidroelektrane u vrlo tešku situaciju. Mjesto da one budu nosioci inicijalnog razvoja, one u stvari finansiraju sve ove dubioze koje elektroprivreda proizvodi. Predsjednik NDP-a ovom prilikom upoznao i članove stranke da će se u narednih nekoliko dana o situaciji u javnim preduzećima i elektroprivredi raspravljati u Narodnoj skupštini Republike Srpske.